Pozdrav! U ovom videu ćete vidjeti kako koristiti 3D formule. 3D formule su formule koje se odnose na ćelije na više različitih radnih listova. U ovom primjeru imamo neke podatke o utrošenom kancelarijskom materijalu u 4 regije: sjever, jug, istok i zapad. I raspored podataka je identičan na svim radnim listovima. Dakle, isti su artikli u prvoj koloni i isti su mjeseci u ostalim kolonama. Na posljednjem radnom listu ukupno trebalo bi da dobijete podatke o zbiru sa svih ovih radnih listova. To postižete 3D formulom. Kako ona radi? Dakle, preduslov je da su svi radni listovi jednake strukture, odnosno da su na svim radnim listovima raspored podataka da je identičan. Dakle, dođete na jednu ćeliju na zbirnom radnom listu i recimo da želimo da dobijemo sumu. Kucate suma, kliknete na prvi radni list, držite tipku Shift i pritisnete na posljednji radni list. Dakle, vidite da su ti radni listovi grupisani. Kliknete na prvu ćeliju i vidite u ovom dijelu formule koja kaže da je u pitanju suma svih radnih listova od sjevera do zapada i suma iz ćelije B2 sa ta 4 radna lista. Zatvorite zagradu i kliknite na tipku Enter. Dakle, u ovoj ćeliji dobili ste zbir svih iznosa iz te ćelije sa sva 4 radna lista. Sada samo ovu formulu razvucite udesno i prema dole i dobit ćete zbir svih vrijednosti po ćelijama.